Poštovani gledalci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Moje ime je Danijela Gorčić. Radovi na izgradnji Moravskog koridora počinju 15. decembra na lokaciji u okolini Kruševca, saznaje Tanjug. Komercijalni ugovor za izgradnju autoputa E761, deonica Pojate Preljina, Moravskog koridora, potpisan je juče u prisustvu predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Poslanici Skupštine Srbije usvojili su danas izmene i dopune zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju kojima se od 1. januara 2020. godine uvodi indeksacija penzija po takozvanoj švajcarskoj formuli. Švajcarski model praktično znači da će penzije 1,7 miliona penzionera u Srbiji rasti po modelu koji podrazumeva usklađivanje sa 50% inflacije i 50% rasta prosečne zarade. Danas je u zgradi vlade Vojvodine potpisan ugovor o sufinansiranju projekta rekonstrukcije vodovodne mreže u ulici Miloša Obilića u Novoj Pazovi u vrednosti od 20 miliona dinara. Ugovor sa Igorom Mirovićem, pokrajinskim premijerom i sekretarom za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Vukom Radojevićem potpisao je predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, koji je tom prilikom istakao da će se sa ovom investicijom praktično rešiti problem sa vodovodom i kanalizacijom u najkritičnijim delovima Nove Pazove. Uskoro će opština Stara Pazova kod pokrajinske administracije da konkuriše i za sredstva za sanaciju glavnog kolektorskog pravca između Stare i Nove Pazove. Na ovogodišnjem konkursu Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo bespovratna sredstva u ukupnom iznosu od 120 miliona za izgradnju, sanaciju i rekonstrukciju vodovodnih objekata u javnoj sredini je, pored Nove Pazove, dobilo još 7 mesta u Vojvodini. Obustava rada u poštama širom Srbije nastavljena je i danas, a zaposleni kažu da će tako biti do daljeg, sve dok im država ne omogući bolja primanja. Radnici traže povećanje zarade u visini republičkog proseka koji prema zvaničnim podacima iznosi oko 54.000 dinara. Staropazovačka pošta je takođe u obustavi rada, iako su zaposleni na radnim mestima, šaltere su zatvorili. Plaćanje računa, podizanje novca, slanje ili isporuka pošiljke stavljeni su na pauzu. Definisanje nadležnosti institucija lokalne zajednice u realizaciji neodložnih intervencija tema je okruglog stola koji je održan u Staroj Pazovi na inicijativu direktora ustanova socijalne zaštite u Sremu. Podela umesto prebacivanja odgovornosti cilj je jednodnevnog skupa koji je se bavio prioritetima postupanja institucija u kontekstu dominantnih potreba i mogućnostima unapređenja saradnje nadležnih u lokalnoj zajednici. Zaključak je da niko ne sme okretati glavu pred problemima sa kojima se suočavaju korisnici socijalne pomoći, ali i predočiti nadležnim institucijama koje se bave ovom problematikom dokle ide čija odgovornost i kada ista prestaje. Božićni bazar u organizaciji mesnog odbora Matice Slovačke u Staroj Pazovi i Udruženja pazovačkih žena održat će se tokom vikenda u subotu i nedjelju 7. i 8. decembra u prostorijama Slovačko-kulturno-umetničkog društva Hero Janko Čmelik u Staroj Pazovi u vremenu od 10 do 18 časova. Brankovi dani održat će se sutra u Domu kulture u Novim Banovcima s početkom u 18.30 u organizaciji Novobanovačkog kulturno-umetničkog društva Branko Radičević. Cilj ove manifestacije je očuvanje srpske kulture i kulture naroda koji žive u Srbiji. Učesnici su deca i omladina od 7 do 25 godina. Ove godine će nastupiti ansambli koji u svom nazivu nose ime našeg poznatog srpskog pesnika Branka Radičevića. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca dočekuju u Staroj Pazovi ekipu Vršca u subotu 7. decembra u okviru 10. kola Košarkaške lige Srbije. Utakmica se igra u Hali parku Staroj Pazovi sa početkom u 20 časova. U Srbiji za vikend umereno do potpuno oblačno, ponegde sa slabom kišom. U nedelju uz delimično razvedravanje, maksimalna temperatura do 15 stepeni. Bile su ovo vesti. Hvala vam na pažnji.